života snovi mogu postati stvarnost. Još jednu interpretaciju čut ćemo večeras. Preostala nam je da vidimo šta je Melisa pripremila za sve nas, kakvu emociju će ona to podijeliti sa nama i vama, cijenjeni gledatelji. A potom slijedi možda i najuzbudljiviji dio emisije, kada ćemo saznati šta o njihovom pjevanju govore rezultati žirija. Tko će večeras spavati mirno, a za koga će ZMBT priča završiti? Ili se ipak nastavlja, ukoliko redakcija iskoristi mogućnost spašavanja takmičara koji je posljednji na konačnom poretku. A posebno zadovoljstvo je pričati uspješne bosansko-hercegovačke priče. Priča brenda Moj san je onaj za kojeg stoji veliki trud i zalaganje i što je najbitnije, još veći broj zadovoljnih i naspavanih korisnika. Danas Moj san je lider na tržištu Bosne i Hercegovine u proizvodnji sistema za spavanje. Širok asortiman vrhunskih Moj san madraca, nadmadraca, jastuka i kreveta se može pronaći u Moj san shop maloprodajnoj mreži, ali i mreži razvijenoj u suradnji sa preko 150 partnerskih salona namještaja širom Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Makedonije. Moj san garantira udobnost, kvalitet, tradiciju, te kontinuiran rad na poboljšanju proizvoda za spavanje sa samo jednim ciljem – obezbijediti kvalitetan san za zdrav život. Kvalitet je naš kriterij. Kvalitet u svemu što radimo, iza čega stojimo, pa možemo reći da smo samo takvim putem išli od septembra, kroz show Zvijezda možeš biti ti, pa sve do ovog dana. Dvije emisije dijele nas od finala, koje će se desiti 11. maja. Jako smo nestrpljivi da ugostimo i pobjednicu ZMBT takmičenja u Americi, mladu Amandu, koja nam dolazi u polufinalnu emisiju i postaje ravnopravan takmičar u finalu. Dakle, mnogo iznenađenja pred nama, mnogo novih snova, još nedosanjanih priča, neispričanih, a tek pjesama koje tek trebamo čuti i u njima uživati. Zato sam sigurna da će ova naša priča ostati vaš izbor.